O neophodnosti dobrog upravljanja resursima kojima jedna kompanija raspolaže, značaju pravovremenog donošenja strateških i operativnih odluka, ulozi menadžmenta i znanjima i veštinama koje mora imati dobar menadžer, govorio je predsjednik parlamenta privrednika Slađan Disić. Privredna komora Srbije, a u okviru nje i regionalna privredna komora Jablaničkog i Pčinjskog okruga započela jednu posebnu praksu održavanja tematskih sednica van sedišta regionalne komore, znači van grada Leskovca, da smo do sada održali 5 tematskih sednica i to u Simpo u Vranju, u načelstvu Pčinjskog okruga, također u Vranju, u Bosilegradu, 2 sednice u Leskovcu i danas držimo ovu sednicu. Prethodne sednice odnosile su uglavnom na mogućnosti korištenja finansijskih povoljnih finansijskih sredstava privrednicima, malim, srednjim, velikim preduzećima i preduzetnicima od strane Fonda za razvoj Republike Srbije, AOFI, Agencije za finansiranje i izvoza, kao i mogućnosti korištenja sredstava od razvojne agencije i fonda za razvoj. Također smo držali tematske sednice na koje su nam profesori držali predavanje i govorili o održavanju vitalnosti preduzeća. Iskustva kompanije British American Tobacco predstavila je menadžerka ljudskih resursa Jelena Aleksić. Mi smo jako ponosni na saradnju koju imamo sa Privrednom komorom Srbije. Ta saradnja je više od poslovne saradnje. Ta saradnja je odnos prijateljstva i partnerstva i uzajamnog poverenja. Kao rezultat ove saradnje imali smo i niz konkretnih benefita. Tako ću pomenuti samo jedan možda najeksplicitniji primer iz naše skorije prošlosti, kada smo posredstvom Privredne komore Srbije zapravo dobili potvrdu i ubeđenje da je investicija kompanije British American Tobacco u Srbiji i pre svega koristi koje imamo od CEFTA sporazuma zaista velika i jedna takva potvrda zahvaljujući i podacima koje smo dobili, a i uopšte stanju poslovne klime od strane Privredne komore uticala je na to da ova fabrika bude fabrika sa kojom se u grupaciji British American Tobacco razgovara ozbiljno i o nama se razmišlja na veoma, veoma ozbiljan način. Predavanje je namenjeno menadžerima koji se suočavaju sa mnogim dilemama, problemima i traženju odgovora, rekao je profesor dr. Dejan Erić, dekan Beogradske bankarske akademije. Ono što je jako bitno jeste u čemu je uloga i znanje menadžera bitno, jer ako ima negde stvari gde menadžer mora neprestano da radi na sebi, to je jednostavno upravo na svojoj edukaciji i na edukaciji svojih ljudi. Zatim ćemo se pozabaviti onim što je suština današnjeg predavanja, to je upravljanje resursima. Vidjet ćete, postoji jedna podela na dve grupe resursa, materijalne, opipljive, i nematerijalne, neopipljive. Ovi drugi, nematerijalni, kad sve budemo izanalizirali, svode se na jedno jedini resurs, to su ljudi. Sastanku parlamenta privrednika pristoje direktor Privredne komore Srbije, regionalne privredne komore Jablaničkog i Pčinjskog okruga Goran Jović.